Prva knjiga o carevima, glava 11. Ali car Solomun ljubljaše mnoge žene tuđinke, osim kćeri Faraonove, Moavke, Amonke, Edomke, Sidonke i Hetejke. Od onih naroda za koje beše rekao Gospod sinovima Izraeljevim: ne idite k njima i oni da ne dolaze k vama, jer će zaneti srce vaše za svojim bogovima. Za njih prionu Solomun ljubeći ih. Te imaše žena carica 700 i 300 inoča, i žene njegove zanesoše srce njegovo. I kad ostare Solomun, žene zanesoše srce njegovo za tuđim bogovima. I srce njegovo ne bi celo prema Gospodu, Bogu njegovu, kao što je bilo srce Davida, oca njegova. I Solomun hođaše za Astarotom, boginjom Sidonskom, i za Melhomom, gadom Amonskim. I činjaše Solomun što beše zlo pred Gospodom. I ne hođaše sasvim za Gospodom, kao David, otac njegov. Tada sagradi Solomun visinu Hemosu, gadu Moavskom, na gori prema Jerusalimu, i Molohu, gadu Amonskom. Tako učini svim ženama tuđinkama, te kađahu i prinošahu žrtve svojim bogovima. A Gospod se razgnjevi na Solomuna što se odvrati srce njegovo od Gospoda Boga Izraeljeva, koji mu se beše javio 2 puta. I beše mu zapovedio da ne ide za drugim bogovima, a on ne održa što mu Gospod zapovedi. I reče Gospod Solomonu: što se to nađe na tebi i nisi držao zaveta mojega ni uredaba mojih koje sam ti zapovedio, zato ću otrgnuti od tebe carstvo i daću ga sluzi tvojemu. Ali za tvojega veka neću to učiniti radi Davida, oca tvojega, nego ću ga otrgnuti iz ruku sina tvojega. Ali neću otrgnuti svega carstva. Jedno ću pleme dati sinu tvojemu radi Davida, sluge svojega, i radi Jerusalima koji izabrah. I podiže Gospod protivnika Solomonu, Adada Idumejca, koji bijaše od carskoga roda u Idumeji. Jer kad David bijaše u Idumeji i Joav vojvoda dođe da pokopa pobijene, pobi sve muškinje u Idumeji. Jer Joav osta onde 6 meseci sa svim Izraeljem, dokle ne pobi sve muškinje u Idumeji. Tada uteče Adad s nekoliko Idumejaca, sluga oca svojega, i otide u Misir, a Adad beše tada dete. I otišavši iz Madijama dođoše u Faran, i uzevši sa sobom ljudi iz Farana dođoše u Misir k Faraonu, caru Misirskom, koji mu dade kuću i odredi mu hranu, a dade mu i zemlje. I Adad nađe veliku milost u Faraona, te ga oženi sestrom žene svoje, sestrom carice Tahpenese. I sestra Tahpenesina rodi mu sina Genuvata, kojega odhrani Tahpenesa u dvoru Faraonovu. I beše Genuvat u dvoru Faraonovu među sinovima Faraonovim. A kad Adad ču u Misiru da je David počinuo kod otaca svojih i da je umro Joav vojvoda, reče Adad Faraonu: pusti me da idem u svoju zemlju. A Faraon mu reče: a šta ti je malo kod mene, te hoćeš da ideš u svoju zemlju? A on reče: ništa, ali me pusti. Podiže mu Bog još jednoga protivnika, Rezona sina Elijadina, koji beše pobegao od gospodara svojega Adadezera, cara Sovskoga. Potom otišavši u Damask, ostaše onde i obladaše Damaskom. I beše protivnik Izraeljev svega veka Solomunova. I to osim zla koje činjaše Adad i mržaše na Izraelja carujući u Siriji. Jerovoam sin Navatove, Fraćanin iz Saride, čija mati beše po imenu Seruja, žena udovica, sluga Solomunov, podiže se na cara. A ovo bio uzrok zašto se podiže na cara. Solomun građeše Milon i zaziđivaše prolom grada Davida oca svojega. A Jerovoam bijaše krepak i hrabar. Zato videći Solomun mladića da nastaje za poslom, postavi ga nad svim dancima doma Josifova. Pa u to vreme kad Jerovoam otide iz Jerusalima, nađe ga na putu Ahija Silomljanin prorok, imajući na sebi novu haljinu, i bijahu njih dvojica sami u polju. I Ahija uze novu haljinu koja beše na njemu i razdreje na 12 komada. I reče Jerovoamu: uzmi 10 komada, jer ovako veli Gospod Bog Izraeljev: evo istrgnuću carstvo iz ruke Solomunove i daću tebi 10 plemena. Samo će jedno pleme ostati njemu radi sluge mojega Davida i radi grada Jerusalima koji izabrah između svih plemena Izraeljevih. Jer ostaviše mene i pokloniše se Astaroti, boginji Sidonskoj, i Hemosu, bogu Moavskom,
i Melhomu bogu sinova Amonovih, i ne hodiše putevima mojim čineći što je pravo predamnom, uredbe moje i zakone moje, kao David otac njegov. Ali neću uzeti carstva iz ruku njegovih, nego ću ga ostaviti neka vlada dokle je god živ, Davida radi sluge svojega, kojega izabra, koji je držao zapovesti moje i uredbe moje. Nego ću uzeti carstvo iz ruku sina njegova i daću tebi od njega 10 plemena. A sinu ću njegovu dati 1 pleme da bude videlo Davidu sluzi mojemu vazda predamnom u gradu Jerusalimu, koji izabrah da u njemu namestim ime svoje. Tebe ću dakle uzeti da caruješ nad svim što ti duša želi i bit ćeš car nad Izraeljem. I ako uzaslušaš sve što ti zapovedim i uziđeš mojim putevima i učiniš što je pravo predamnom, držeći uredbe moje i zapovesti moje, kao što je činio David sluga moj, bit ću s tobom i sazidaću ti tvrd dom, kao što sam sazidao Davidu, i daću ti Izraelja. I mučit ću seme Davidovo za to, ali ne svagda. Zato tražaše Solomon da ubije Jerovoama, ali se Jerovoam podiže i pobeže u Misir k Sisaku, caru Misirskom, i bio u Misiru dok ne umre Solomon. A ostala dela Solomonova i što je god činio i mudrost njegova, nije li to zapisano u knjizi dela Solomonovih? A carova Solomon u Jerusalimu nad svim Izraeljem 40 godina. I počinu Solomon kod otaca svojih, i bi pogreben u gradu Davida oca svojega, a Rovoam sin njegov zacari se na njegovo mesto.